25. kolovoza idemo. 6000 km od Ukrajine. Reći ću to. Mislim da Ukrajina nema sposobnost pogoditi tako daleko s preciznošću. Amurski plinski kemijski kompleks, najnoviji u Rusiji. Grade ga već 5 godina. Vrlo je moderan i potpuno nov, najbolje što Rusija može ponuditi. A ovo mu se događa. Ovo se događa, znaš. Nema veze s Ukrajinom ni dronovima. Usput, gori na nekoliko mjesta. Ovo je nesreća koja se dogodila na jednom od pogona. Neću se ni pretvarati da znam kako ovaj div radi, ali ovdje ima 3 ili 4, možda čak i 5 različitih požara. I znajući kako ruski sustav funkcionira, oligarhija koja kontrolira ove projekte, recimo da ste vi vlasnik ovog projekta, 5 godina gradite ovo. Dobivate milijarde dolara od vlade da izgradite ovaj potpuno novi plinsko-kemijski kompleks. Naravno, kradete novac, jer to svi rade, ali vi ste ukrali previše. Neki od pogona možda ne rade, bit će problema. Sigurnosni standardi su izuzetno niski, bit će eksplozija. Sve to znate. Ovi ljudi, kad dođe rok, projekt se mora odmah pokrenuti, oni će ga spaliti do temelja. Grade ga godinama i onda odjednom izgori. Jer kad bi trebao raditi, a ne radi, okrivit će odgovornu osobu. Ali kad se dogodi nesreća na taj način, tko je kriv?